Od 18. do 20. maja u Požarevcu u Kulturno-sportskom centru igraće se kvalifikacije za svetsko prvenstvo u odbojci juniori, tačnije igrači ispod 21. godine. Igraće reprezentacije Francuske, Ukrajine, Bugarske i Srbije. Na konferenciji su bili prisutni Zlatan Kostić, predsjednik Sportskog saveza grada Požarevca, Lazar Istić, predsjednik odbojkaškog kluba Mladi Radnik, a medijima se obratila Ana Miljanić, član gradskog veća zadužena za sport i omladinu. Grad Požarevac će u naredna tri dana od 18. do 20. maja biti domaćin kvalifikacija za svetsko prvenstvo juniora u odbojci. Imamo tu čast da ugostimo juniorske reprezentativce Srbije, Francuske, Ukrajine i Bugarske. Pre najave samog događaja želela bih da se zahvalim Odbojkaškom savezu Srbije koji nam je omogućio da se ove kvalifikacije igraju u našem gradu. Veliki deo zasluga za takvu odluku uopšte ima i naš odbojkaški klub Mladi Radnik, koji se svakako ističe i načinom rada i rezultatima, te i ovim putem čestitam predsjedniku kluba Lazi Ristiću na tome. A grad Požarevac je nakon održavanja finala kupa u odbojci, kao i superkupa, prepoznat kao odličan organizator ne samo odbojkaških, već i svih drugih sportskih manifestacija. Svakako kada se pojavila naznaka da postoji šansa da budemo organizatori evropskih kvalifikacija za svetsko prvenstvo, uradili smo sve što je potrebno, naravno uz pomoć Sportskog saveza i opšte grada Požarevca, da dođe do realizacije ovog turnira u Požarevcu. Imamo veliku želju da budemo odlični domaćini svima, ali pre svega bi voleli da se naši reprezentativci osjećaju kao kod kuće, odnosno da igraju u pravoj domaćinskoj atmosferi, te ovom prilikom pozivam sve ljubitelje sporta da dođu u Kulturno-sportski centar i fer i sportskim navijanjem pruže podršku našim juniorima u borbi za plasman na svetsko prvenstvo koje im je preko potrebno, jer će samo jedna reprezentacija taj cilj ovde ostvariti. Turnir, dakle, počinje 18. maja, prva utakmica je u 16.30, gde se sastaju Francuska i Ukrajina, zatim naša reprezentacija od 19 časova igra protiv Bugarske. 19. maja od 16.30 Ukrajina igra protiv Bugarske, a isto od 19 časova Francuska protiv Srbije. 20. maja u 16.30 Bugarska protiv Francuske i od 19 časova Ukrajina protiv Srbije. Dakle, naši reprezentativci svakog dana igraju od 19 časova i ulaz je besplatan i još jednom pozivam sve ljubitelje, sve građane da dođu da isprate ovaj turnir. Ostaje mi samo da poželim sreću svim učesnicima ovih kvalifikacija sa željom da na svetsko prvenstvo ode reprezentacija Srbije.